Moja prva plata javni je program za realizaciju programa podsticanja zapošljavanja mladih za koji se u Srbiji prijavilo 17.000 kandidata. Predviđeno je da se u program uključe nezaposlena lica sa najmanje srednjim obrazovanjem i bez radnog iskustva, te da se angažuju na period od 9 meseci. Kada je u pitanju zapošljavanje u opštini Stara Pazova, u narednih godinu dana očekuje se oko 1000 novih radnih mesta, najavio je predsednik opštine uz napomenu da je nemačka kompanija MTU pomerila izgradnju svoje fabrike za 6 meseci. S obzirom da su eto malo sačekali, čak i povećavaju kapacitet svoje fabrike, tako da u narednih godinu dana, ako ne bude normalno problema sa ovim što se dešava, zaista na šta ne možemo da utičemo niko, pogotovo mi na lokalu, očekujemo da će narednih godinu dana biti 1000 radnih mesta. Mislim i na okruženje i sada već više želim da kažem da očekujemo da će ljudi koji ovdje nađu posao, mladi, pogotovo bračni parovi, dolaziti iz neke druge sredine i ostaviti da žive u Staroj Pazovi. U okviru programa Moja prva plata u Sremskom okrugu su poslodavci već izabrali oko 100 lica. Na portalu Moja prva plata biće objavljena konačna lista poslodavaca sa brojem odobrenih izvršilaca za svakog poslodavca najkasnije do 27. novembra, a zaključivanje ugovora između nacionalne službe, poslodavca i izabranog kandidata vršit će se u periodu od 28. novembra do 14. decembra ove godine.